Ukazao sam na neophodnost formiranja zajednice srpskih opština, najhitnijeg održavanja lokalnih izbora na severu Kosova i Metohije i zatražio podršku Evropske unije u zaustavljanju daljih provokacija koje dolaze iz Prištine. Ponovio sam spremnost Republike Srbije da svoje obaveze u skladu sa međunarodno-pravnim dogovorima ispuni uz poštovanje Ustava Republike Srbije i Povelje Ujedinjenih nacija, napisao je Vučić na svom zvaničnom Instagram nalogu nakon sastanka sa Miroslavom Lajčakom. Ovo je prva poseta Lajčaka Beogradu ove godine, a posljednji put je bio u glavnom gradu u novembru prošle godine. Lajčak dolazi u Beograd 3 dana uoči najavljenog početka primjene uredbe Centralne banke u Prištini, prema kojoj bi euro bio jedino sredstvo za obavljanje gotovinskih platnih transakcija na Kosovu i Metohiji. Vučić i Lajčak su se posljednji put sastali 17. januara u Davosu, a predsjednik Srbije je tada rekao da je upozorio da Priština svojim potezima dovodi u pitanje sve što je do sada postignuto u normalizaciji odnosa. Lajčak je u Davosu izjavio da je informisao Brisel o nameri Prištine da ukine platni promet sa Srbijom i izrazio uverenje da će se pronaći rešenje koje neće imati nikakvih negativnih posljedica.